Zajedno s Mirzom je doživljavao najbolje trenutke svoje karijere. To je prava domovina olimpijskih igara. I ti si u jednom trenutku na postolju, a piše u knjizi to, ovoj mojoj, novoj, vikno si ovako u jednom času. Mama, vidi što si rodila! U svijetu rukometa poznat je kao trener svih trenera, jer je osvojio gotovo sve što se moglo. Ja sam hrvatsku rukometnu reprezentaciju vodio 12 godina. Od toga 10 puta ste bili u završnici i 9 puta u finalu. Time sam sve rekao. Pred svojim igračem je otvorio dušu i prisjetio se nekih od najtežih trenutaka. I znao sam da se neće više vratiti. I znam te zadnje noći da je peglala, čistila, a znao sam da je to oproštaj. Neuspjeh prvaka s Mirzom Džombom. Gost emisije Lino Červar. Ponedjeljak, 8. srpnja u 20 sati na Areni Sport 1.